Obje strane, i tužilaštvo i odbrana, iznijele su svoje argumente. Karadžićeva odbrana i danas je nastojala da obori dio presude za genocid u Srebrenici, tvrdeći da on nije znao za razmjere tog zločina, te da je, vodeći se tom tezom, prvostepeni postupak bio manjkav i doveo do nepravične presude. Prema njihovim riječima, Karadžić nije znao za zločine u Srebrenici do 2008. godine, kada je završio u Haškom pritvoru. Teško je poverovati da baš niko nije obavestio predsjednika Karadžića u vezi sa tim pogubljenjima, ali treba sagledati kontekst u to vreme. Odnos između predsjednika Karadžića i vojnih starešina kao što su Mladić, Tolimir i drugi nije baš bio najbolji i nije bio odnos pun poverenja u 95. godini. S druge strane, Haško tužilaštvo traži da Karadžić bude osuđen na doživotnu kaznu i za genocid u 6 BH općina, posebno ističući Prijedor, koji je, prema riječima tužilaštva, najbolji primjer pokušaja genocidne namjere. Težina njegovih krivičnih djela je bez presedana. Njegov položaj na samom vrhu hijerarhije bosanskih Srba ne može njega na neki način udaljiti od krivične odgovornosti, nego je samo pojačati. On je zloupotrijebio svoje ogromne ovlasti kako bi prolio krv bezbrojnih žrtava. I zato pravda traži da dobije najtežu moguću kaznu, kaznu doživotnog zatvora. Tokom saslušanja u žalbenom postupku, Karadžić je ponovio svoje stare teze o tome kako je on bio isključivo zagovornik mira i protivnik rata. Pred kraj zasjedanja Karadžić je održao konfuzno političko-historijsko predavanje o uzrocima agresije na Bosnu i Hercegovinu na način kako ih on vidi. Rat je vođen ne da mi ostvarimo Republiku Srpsku, nama je svet priznao Republiku Srpsku pre rata. Rat je vođen u namjeri da se mi obespravimo, da budemo sprečeni u realizaciji Republike Srpske, u ostvarenju Republike Srpske. To ako se ne vidi, nema nam nade, a ako se to vidi, sve ove optužbe padaju. Ovim riječima zaključeno je zasjedanje u žalbenom postupku protiv Karadžića. Kako je istaknuto, žalbeno vijeće donijeće svoju odluku blagovremeno, iako je predsjedavajući sudskog vijeća Tiodor Meron ranije najavio da će pravomoćna presuda Karadžiću vjerovatno biti izrečena u decembru ove godine.